Ovako su sinoć, nedugo po zatvaranju biračkih mjesta, pristalice koalicije DPS-SDP proslavile ubjedljivu pobjedu i apsolutnu vlast u opštini Žabljak. Obećavam da ćemo učiniti sve da promijenimo još lice Žabljaka, da damo novi zamah u razvoju našeg grada, da učinimo da mladi ljudi ovdje ostaju, da imaju priliku da dobiju zaposlenje, da rade. Dok u novoj staroj vlasti već najavljuju turistički preporod opštine, u opozicionoj SNP žale što je propuštena prilika da opozicija zajedničkim nastupom porazi dosadašnju vlast. Ispostavit će se da im je ukupan broj glasova to i omogućavao, ali su narodnjaci i radikali rasuli glasove. SNP bio spreman na to i založio sve svoje mogućnosti i znanje da se ta koalicija napravi. Očigledno da nije bilo volje kod drugih. I u Šavniku isti scenario, koalicija DPS-SDP i u naredne 4 godine biće na čelu opštine koja je u proteklom periodu bila poznata jedino po velikom odlivu stanovništva. Trudit ćemo se da u narednom periodu u Šavniku bude više mladih, manje odlaska, više povratka, više radnih mjesta, boljeg života za građane opštine Šavnika. U SNP-u kao najjačoj opozicionoj partiji ogorčenje, razloge za poraz nalaze u nedemokratskim predizbornim metodama kojima su se tvrde služili u vladajućoj koaliciji. Ucjenjivali su građane, pritiskali, neđe i novcem, neđe ucjenom, gdje socijalna primanja. Plužine su i dalje ostale neosvojiva tvrđava za partije koje su dominantne na republičkom nivou. Tamo će SNP i u narednom 4-godištu samostalno vršiti vlast.